Današnja lekcija je posvećena trovanju nitrobenzenom. Trovanje nitrobenzenom je retko u kliničkoj praksi. Nitrobenzen spada u ujedinjenja azota koja su tečna, bledo-žuta, mirišu na gorki badem. Obično se koristi u proizvodnji anilina, hinolona, lekova, boja, sredstava za čišćenje cipela, sredstava za poliranje metala, sredstava za štampu i preparata za stimulaciju cvetanja. Glavni poremećaj koji u organizmu izaziva nitrobenzen svojim oksidativnim dejstvom je methemoglobinemija, to jest prelazak gvožđa u hemoglobinu iz dvovalentne u trovalentnu formu. Osim nitrobenzena, methemoglobinemiju mogu izazvati brojne supstance koje deluju oksidativno. Anilin, benzokain, dapson, fenazopiridin, nitriti, nitrati, bakar sulfat, naftalen, klorati, koji se koriste u proizvodnji eksploziva, šibica, boja, sredstava protiv korova i drugi. Methemoglobin sadrži trovalentno gvožđe koje slabo vezuje kiseonik, pa krv dobija smeđu boju i slabo prenosi kiseonik do tkiva. Methemoglobin se može redukovati nazad u hemoglobin pod dejstvom citohrom B5 reduktaze, koja koristi kao kofaktor nikotinamid adenin dinukleotid ili pod uticajem methemoglobin reduktaze koja je zavisna od nikotinamid adenin dinukleotid fosfata. Simptomi i znaci trovanja nitrobenzenom zavise od stepena methemoglobinemije koju je izazvao. Kada je procenat methemoglobina 10 do 15%, pacijent obično nema simptome, ali je vidljiva cijanoza centralnog tipa. Kada procenat methemoglobina pređe 20%, otrovana osoba osjeća glavobolju, ubrzano diše, javlja se bol u grudima i srce radi ubrzano. Sa 40 do 50% methemoglobina otrovani postaje konfuzan, letargičan, zapasti u komu, imati epileptičke napade, a pregledom i laboratorijskim nalazima mogu se utvrditi postojanje usporenog rada srca, metabolička acidoza, porast krvnog pritiska i komorske aritmije. Preko 70% methemoglobina u krvi dovodi do smrtnog ishoda. Osobe koje su inače bile anemične ili imaju deficit glukoza 6 fosfatnog šanta su posebno osjetljive na trovanje nitrobenzenom i drugim oksidansima. Kod težih trovanja nitrobenzenom i drugim oksidansima dolazi do hemolize jer se iscrpu zaštitni antioksidativni mehanizmi pod dejstvom otrova. U lečenju methemoglobinemije primenjuje se metilen plavo, supstanca koja ubrzava redukciju methemoglobina pod dejstvom nikotinamid dinukleotid fosfat zavisne methemoglobin reduktaze. Metilen plavo je indikovano ako je procenat methemoglobina izazvan trovanjem veći od 30%. Primenjuje se intravenski 1 do 2 mg po kilogramu kao 1% rastvor. Primjena mora trajati bar 5 minuta. Posle oko 1 sat može se primijeniti još jedna doza metilen plavog, ako se stanje pacijenta nije značajno popravilo posle prve doze. Važno je da se ne pređe doza od 7 mg po kilogramu, jer tada metilen plavo počinje da deluje kao oksidativno sredstvo i može pogoršati methemoglobinemiju umjesto da je poboljša. Metilen plavo se može primijeniti i oralnim putem i to u dozi od 2 mg po kilogramu. Kontraindikovana je primjena metilen plavog kod pacijenata koji imaju nedostatak glukoza 6 fosfat dehidrogenaze jer može dovesti do hemolize. Ukoliko se ne raspolaže sa metilen plavim, pacijentima se donekle može pomoći primjenom vitamina C ili ex-sangvino transfuzijom, zamenom krvi. Hiperbarični kiseonik također može biti od koristi kod pacijenata sa 50% i više methemoglobina ili kod pacijenata koji ne reaguju povoljno na primjenu metilen plavog. Veoma je važno rano otkriti methemoglobinemiju izazvanu nitrobenzenom ili drugim oksidansima i što pre započeti terapiju metilen plavim, jer od toga zavisi ishod lečenja. Daleko je bolji nego kada se zakasni sa dijagnozom i terapijom. Ovo su bile najvažnije činjenice vezane za lečenje trovanja nitrobenzenom.